Ja mislim da nikad više neće tako biti da je čovjek vredan, a niko nije pitao za pare. To je bilo gigant. Krivaja koji su bili zadovoljni i bile su plate dobre do rata. A posle rata sve je krenulo naopako. Radim 38 godina u Krivaji. I za ove 38 godina postao sam siromah. Nemam ništa. U tom pismu je najviše bilo emocija prema Krivaji i prema ovom gradu. Da bi se jednom nekom otvorilo oči šta se dešava u ovoj čaršiji. Namjerno su i svjesno su išli da se ovo zatvori, da se proglasi za marku, da neko kupi firmu. Raspad industrije u Bosni i Hercegovini. Krivaja. Nedjelja u 19.05 na Al Jazeera.